Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nismo u našem zadnjem predavanju počeli s ajetima lejse leke minel emri šejun au jetube alejhim au juazibahum fe innahum zalimun volillahi ma fis samavati o ma fil ard jagfiru li men ješa o juazibu men ješa vallahu gafurun rahim lejse leke minel emri šej ništa ne ovisi od tebe, o Allahu poslaniče. On će im oprostiti ili će ih kazniti. A Allah je milostiv i on je taj koji mnogo prašta. Neki učenjaci kažu, to je stav učenjaka iz Kufe, kada se kaže iz Kufe, misli se na hanefijske učenjake. Oni su stava da je ovim ajetom derogiran kunut na sabah namazu, koga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme običavao činiti poslije rukua na zadnjem rekatu sabah namaza ili na drugom rekatu, kako hoćete. Oni kažu, ima i hadis ibn Omara koga je zabilježio Buharija u Sahihu, da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako dovi na sabah namazu nakon što bi digao glavu sa rukua, rekao bi Allahum rabbena wa lakal hamd, potom bi dovio Allahum lan fulanen wa fulan. Kada bi rekao rabbena wa lakal hamd ili rabbena lakal hamd, jer jedno i drugo je dozvoljeno, rekao bi gospodaru moj prokuni tog i tog. Dovio bi protiv ljudi. Pa je uzvišen Allah objavio lejse leke minel emri šejun au jetube alejhim au juazibahum. I kaže autor, i ovaj hadis bilježi Muslim u potpunijoj verziji. Da bilježi ovaj Muslim, kaže u potpunijoj verziji. Tu potpunijoj verziju bilježi u stari Buharija u svome sahihu, kao i Muslim. A u njoj stoji od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže Ebu Hurajre, kana iza arada an yad'a ala ahadin aw yad'a li ahadin qanata ba'da ar-ruku' fa rubbama qala idha qala sami Allahu liman hamidah Allahumma rabbana lakal hamd Allahumma anji al-Walid ibn al-Walid wa Salamata ibn Hisham wa Ayash ibn Abi Rabi'ah Allahumma ushtud wat'ataka ala mudara waj'alha sinina ka sini Yusuf يجهر بذلك وكان يقول في بعض صلاته في صلاة الفجر اللهم لعن فلانا وفلانا لأحياء من العرب حتى أنزل الله ليس لك من الأمر شيء الآية كاجي كذا بي الله أبو هريرة كاجي حديث يكود بخاري يكود مسلمة كذا بي الله بسلانيك صلى الله عليه وسلم اهتيه وبوتي تدوه بروتيم نكوغا إلي زا نكوغا on bi proučio kunu dovu posle rukua, misli se posle rukua, jel na drugom rekatu. Nakon što bi rekao sami Allahu limen hamid, rekao bi Allahu ti spasi el Walida, ibn el Walida i Selam ibn Hišama i Ajaš ibn Abi Rabija, Allahu povećaj svoj prezir prema mudaru i daj im gladne godine poput godina Jusufovi. To je izgovarao na glas, a na sabahu je ponekad govorio Allahu prokuni to i to arapsko pleme. Tako je govorio dok uzvišeni Allah nije objavio lej se reke minel emri šeju, ništa ne ovisi od tebe. Pa kažu, ovim ajetom je dokinuto učenje čega? Kunuta na sabah namazu. Međutim, ispravnije je kazati da ovo nije mjesto i ne radi se ovdje o dokidanju.
već je ovdje samo ukazano da poslanik sa osam ništa ne posjeduje u vezi s tim uzvišenje Allah upućuje koga želi, ostavlja u zabludi koga želi i da tu niko od ljudi nema nikakvog udjela. Jer ne zna gajb i ne zna jer šta će se desiti, kome će uzvišenje Allah prostiti, koga će li uputiti. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ. Kada bi znao gajb, kaže, ja bi sebi veliko dobro pribavio i ne bi me nikakvo zlo snašlo. Mogao bi zaobići, a tako dosta zla je čovjek mogao zaobići da zna gajb. إِنْ أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ لِكَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Ja sam samo onaj koji dolazi sa radosnim vijestima i koji pominje ljude koji vjeruju. Pa nije poslanik sa znao gajb i zato mu je rečeno ovdje lejse leke minel emri šej. Znači sve je to u Allahovoj ruci i on je vladar svega, upućuje koga hoće, ostavlja u zabludi koga hoće, oprašta kome želi, a kažnjava koga želi. Pa je sve vezano za Allahov kader i njegovu odredbu i u ome ajetu je jedan vid odgovora kaderijama. Jedan vid odgovora kaderijama. Koji negiraju, jel tako, kader. Kažu da je kader pitanje, jeli, događaj je steda, događaj je uzvišen, Allah je stvorio ljude i nema ništa sa njima i sa njihovim djelima, niti određuje šta će činiti, zna šta će činiti dok ne počine. Što je musibet da ne može biti veći. Učinjaci se razilaze u vezi sa kunutom na sabah namazu i na drugim namazima. Hanefijski učinjaci to nisu prihvatili i to je stav Elejsa ibn Sada i Jahe ibn Jahja Elejsija, poznatog učinjaka, on je učenik imama Malika i Muvatta, rivajet Muvatta, Jahe ibn Jahja, je najreširenija Muvatta u stvari. Jahja ibn Jahja Lejsi je najpoznatiji, znači verzija Muvatta je od imama Malika je vezana za njegov rivajet. Čak imam Ibn Abdul Bar je izgradio svoje obe knjige i Temhid i Istizkar koje se tiču komentara na Muvattu imama Malika je na ovoj verziji. Temhid je poredan po imenima šejhova imama Malika, a Elistiskar po fikskim poglavljima. I to su dvije knjige koje su vrednije od Dunjaluka. Kad bi Dunjalik stavili i blago Dunjaluka na jedan tas vage i te dvije knjige stavili na drugi tas vage, prevagnule bi te knjige. Jedna je štampana u 30 tomova, druga u 26. Velike enciklopedije. Pa je tog stava bio Jahja ibn Jahja Lejsi i Šabi u Mueti se navodi od imama, od Ibnu Omara, da je nije učio kunut u namazu, a Nesaija spominje od Ebu Malika el-Eš'arija od njegovog oca. Znači Sad ibn Tarik od Tarika ibn Eš'ema. Kaže, klanjao sam za poslanikom, salosarame, pa nije učio kunut. Govorimo o kunutu znači posle drugog rekiata, sabah namazu ovdje, ne govorimo o kunutu nakon vitra. I klanjao sam, kaže, za Ebu Bekra, pa nije učio kunut. I klanjao sam i za Omara, nije. I za Osmana je nije učio, i za Alije nije učio. Pa je rekao, ja bunije inneha bida. Kaže, sine, to je uvedena stvar. To je uvedena. Nije to poslanik učio, to je učio jedno vrijeme, pa je ostavio. To je učio poslanik, sa osvim jedno vrijeme, pa je ostavio. I ovaj hadis bilježi imam Nesaj, bilježi Tirmizi, on je sahih. I on je od jakih dokaza da jedan ashab je klanjao, znači, iza četverice pravednih vladara, a prije toga klanjao iza poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i nije šta? Nije čuo da je neko od njih šta učio,
a kunut. Što ukazuje da to nije bila praksa. To nije bila stalna praksa definitivno. Kao i pitanje tako bismile. Među ashabima, oni koji sklanjaju za poslanika, zbog Bekra, Omera, Osmana, nisu čuli da je kučio bismilu na glas. Znači, nije bila definitivno stalna praksa. E, da li je bila povremena praksa, u vezi s tim se da diskutirati. Ali stalna praksa nije bila. Neki kažu učinjaci, učit će kunut na sabah namazu i ostalim namazima kada muslimane snađe nekakva nedaća. I to je stav Šafije i Taberija. Znači, na svim namazima da se uči kunut na zadnjem rekiatu posle rukua, kada snađe muslimane nekakva nedaća i nebolja. I to je najispravnije mišljenje. Ali, da li će učiti samo oni koji je snašla nevolja ili uče svi muslimani? I to opet pitanje za diskusiju. Zato što muslimanski umet je stalno nekakvoj nedaći nevolji. Onda ne bi otprilike nikada ostavljali učenje kunuta na pedim namaza. Stalno bi se to učilo. A to nije bila praksa kroz istoriju, to nije bila praksa selefa i tako dalje. Neki kažu da je pohvalno samo na sabahu, neki jeli da je to sunnet. Čak ima rivajet od imama Malika da će se ponoviti namaz. Da li je taj rivajet nije sigurno preferirajući u malikijskoj pravnoj školi, ali ima ljudi koji to tako doživljavaju. Ja sam klanjao sabah namaz jedne prilike gdje se uči kunut na sabah. I imam nije učio kunut. Ustade čovjek posle namaza, kaže subhanallah. Šta sad kaže? Sad moram kaže ponavljati namaz. Ovako reći. Znači, to ljudi dožive kao, ne samo kao vađib. Vađib trebao da učiniš sef i srđu nakon toga i da to nadomestiš, nego on je to uđeo rukn, to je rukn, kao i srđu i ruku. Nije tako. Tako nije definitivno. Ali nešto što se stalno čini uporno, uzastopno i ne ostavlja se, ljudi to dožive, shvataju to na takav način. Bar treba pojasniti da to nije, jel tako, i ko prakticira da je to pohvalan čin, a nije nikako vađib, a nije posebno elementarni dio namaza. Imam Taberi spominje čak konsensus učenjaka da nije pokvaren namaz onome ko ne uči kunut na sabah. I to je ispravno. Nije pokvaren. Neki su slovili treba sehvi sežda, neki kažu ne treba. Uglavnom, kako god da bilo, spominje se od Saida ibn Abdelaziza Tenuhija, da je smatrao da treba učiniti sehvi seždu i to spremio se od Hasan al-Basrija. Da li se uči prije rukua ili posle rukua, i to je sve predmet razilaženja. Ono što je potvrđeno jeste da se uči prije rukua, za razliku od kunuta, na vitru on se uči. Ovo se uči posle rukua, kada je nedaća nevolja, a kunut na vitru se uči po ispravnom mišljenju prije rukua. To je jače mišljenje zbog hadisa koji ima jasan hadis ima vezi s tim. A neki kažu može i prije rukua, može i posle rukua. Govorimo o čemu? O kunutu. Kada se desi kakva nedaća, zadesi muslimanje i nevolja. Zabilježio Dare Kutni u svome sunenu i ima Mahmed i Abdurrezak. Kaže autor sa ispravnim lancem prenosilaca, a neki su odbacili ovaj rivajet. Da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio kunut na sabahu sve dok nije rastao se sa ovim svijetom. Znači da je do zadnjeg momenta šta učio? Kunut. Ja slušao neke da su to tefsirali, da je to kunut u smislu dugo ustajanje u namazu. Je došlo u hadisu Džabira kod muslima da se kaže efdalu salah tulul kunut. Najbolji namaz je u kome se dugo stoji.
u namazu. Pa je kunut stojanje bilo nama. Kaže, ovo je, dugo je stojao na sabah namazu učeći. Ispravno da ovaj rivajet, da je on suprotan onim rivajetima koji se spravni od njega. A to je da je poslanik učio jedno vrijeme, pa je to ostavio. Tu praksu. Tako da ovaj rivajet je, on se zove u hadijskoj nauci ili je šaz ili je munkar. Šaz je kada ima ispravan lanac, ali je suprotan onome što je jače od njega. A munker je kada je daif, a suprotan onome što je ili ispravan. Pa kako da okrenemo ovaj rivajet, ne može poslužiti za dokaz, zato što ima nešto što je ispravnije od njega. Kaže Ebu Davud u svojim Mursel hadisima da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio protiv nekih ljudi, pa je došao Džibril i pokazao mu rukom u smislu dosta je, nemoj više. Pa je rekao, o Muhammede, kaže, Allah te nije poslao, kaže, da vrijeđaš ljude, niti da ih proklinjaš, već te je poslao kao milost. A nije te poslao kao kaznu. Potom je proučio, lejse leke min el emri šej. Potom ga je poučio kunutu, Allahume inna nesta'inuke, nestagfiruke, kunut koji se uči kod nas, jel? Taj kunut koji se uči kod nas je došao do mera, radijalo. I došao od poslanika, sa osnovim kao vjerodostojan predmet, to je došao do mera. I to je ispravno kao riječi Omerove. Ali ovaj rivajt koji spominje autor ovdje, koga bilježi vam je Buda, on je na daif. I odbacio ga imam Zehebi i drugi. A kunut koji je došao od poslanika jeste hadis Hasana ibn Alija. Allahumma ihdini fi men hedejt, wa afini fi men afejt. To je došao, jeli, jedini hadis koji je došao u vezi s tim je došao od Hasana ibn Alija. Čak nema drugi ashabani da se spominju kunut. Zato neki učenjaci dovode i kunut, stalno učenje kunuta dovode upitnim. Kažu, to je prenio samo jedan ashab. Gdje su drugi ashabi? Gdje su majke vjernika da to niko nije prenio ovaj kunut, jeli? Iako je zabilježio Ibn Nasr al-Maruzi u svom dijelu Muhtasaru Salat al-Witr da zabilježio Selefa da su govorili da se može ponekad i ostaviti kunut, jel? Uglavnom, kunut nije vezan, nije uvjet ispravnosti vitra. A nije isto uvjet da mora biti prenešeno nešto od više ashaba, od skupine ashaba. Ne mora ni to, nije ni to uvjet. Tako da je dovoljno da je to prenio jedan ashab i da to bude praksa koja se slijedi. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Ja ejuhellezina amanu la ta'kulu riba adafan mudafa. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun nar allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun." O vi koji vjerujete, ne jedite kamatu nagomilanu ili mnogostručenu ili tako nekako. I Allaha se bojite da biste spašeni bili. Čuvajte se vatre koja je za nevjernike pripremljena i pokoravajte se Allahu i poslaniku kako bi vam milost bila ukazana. Nemojte jesti kamatu ovaj ajet, on kao da je došao da prekida govor o bitci na Uhudu. Kao da je umetnut ne u smislu da je neko to, jeli, nego objava je tako došla, da je tu došao, unutar jednog konteksta. Pa da kratko prekida kontekst. I to je poznato, to je uzvišeno radi mudrosti koje on zna. Isto tako je došlo recimo u ajetima gdje se govori o rastavi braka. Ajeti do rastavi braka u suru Bekare, potom se kaže hafiz ala salavati wa salati usta u komu lillahi kanitin. Dođe jedan dio vezan za namaze i opet se nakon toga nastavlja kontekst vezano za razum.
Kaže Mujahid, kaže, prodavali su do određenog roka. Robu. Da se isporuči roba i da se kasnije plati. Pa kaže, kada bi došlo vrijeme plaćanja, oni bi povećali vrijednost za produženje roka. Pa je uzvišen Allah objavio, nemojte jesti kamatu umnogostručenu. Ovdje je spomenuta kamata, a nisu spomenuti ostali grijesi, jer je Allah počinitelju objavio rat kamatu. To je jedan od najopasnijih grijeha. U vezi s kojim se ponekad diskutira na neosnovan način, pa se to olahko i posmatra, što je naravno pogrešno. فَإِنَّمْ تَفَعْلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِ A ako ne učinite, navješćujem se rat od Allaha i od poslanika njegova, sallallahu ala rasulina. Rat. A rat, u ratu se šta? Uživa ili gine? Gine. Znači, u ratu se gine. Pa kao da se kaže, ako ne ostavite to, bit ćete poraženi i bit ćete i ubijeni, bit ćete mejiti. U smislu da čovjek to kada konzumira, kada uzima kamatu, taj se udalio od gospodara kao da je mejit. Nije to živa duša, to je mrtva duša. Ali su oni tako postupali to vrijeme. To vrijeme su tako postupali. Jaki ugnjetavao slabog putem kamate, ponižavao ga i držao ga stalno svojim robom. Nekada, a danas još više nego nekada. Jer su načini mogućnosti poslovanja i vrste i kamate koje imaju mnogo veće nego što je to nekada davno bilo. Umnogostručenu kamatu. Jer su oni, kazao bi čovjek drugom, kaže, etakdi em turbi, odaberi, kaže, šta ti je draži, da vratiš ili da idemo po principu umnogostručenja ili uvećanja duga da ti produžim. I mi smo o tome govorili opširno u suri El Bekare. To je bilo u četvrtom tomu, sad smo u petom. Govorili smo to kod ajeta. Innal ladine yakununa ar-riba la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathuhu ash-shaytanu min al-mas. Tu smo spominjali da ovdje kaže koji jedu kamatu, misli se uzimaju kamatu. Jer kamata se najviše uzima zbog čega? Da bi čovjek preživio. I to je najviše ciljano od imetka, da bi čovjek preživio. Da mu kaže čovjeku, evo, imaš milione, ali ne smiješ ništa jesti od toga. Tako u džabati. Dobro, možeš platiti kiriju, možeš nešto, ali ciljano je prvenstvo da preživiš. Nećeš umrijeti ako nemaš auto, ili ako nisi platio kiriju ili struju, tako možeš neko... ali ako nemaš da jedeš, pa to je osnovna, jel tako, stvar zbog koje ljudi uzimaju, jel, kamatu da prehrane sebe. Pa je tu spomenuto, znači, konzumiranje, jel? Pa su govorili dužniku, kaže, hoćeš li vratiti ili ćemo povećavati. Pa bi ovaj povećao, ovaj bi se strpio. Ne bi se on strpio, to je za njega vid trgovine, on tu zarađuje pare. A smo mi o tome opširno govorili sve u tom jel, ajetu. I to je sve, kaže autor, je tamo spomenuo i to smo spomenuli, da je to sve zabranjeno po konsensusu islamskih učenjaka. Ti nekome produžiš rok, ne možete vratiti, dobro, nije više 1000, sada je 1300, ali eto, može do nove godine, može do Ramazana, može do
dotad i dotad, povećaš mu. E to je kamata zbog koje je poslan Resulullah s.a.v. da je stavi pod noge kao što je uradio. Da je poništi, stavi van snage i da je zabrani. Pa je ovim ajetom ukazano znači na pogrod tog postupka kome su pribjegavali koristeći tako ljude i njihovu nevolju. Otteku Allah i bojite se Allaha. Bojite se Allaha i nemojte konzumirati, nemojte uzimati kamatu. I onda kaže otteku nar elleti uiddet lil kafirin. Kaže bojite se vatre koja je, čuvajte se vatre koja je pripremljena nevjernicima. Time se ukazuje, jel tako, da je konzumiranje te kamate, da za to se prijeti vatrom koja je pripremljena nevjernicima. Iako čovjek samim uzimanjem kamate ne izlazi van okvira islama, pukim uzimanjem bez toga da ohalali, međutim, opet je to, jel to nije, ne treba kazati, ja nisam ohalalio. Ne pitamo te su ohalio, nisu ohalalio. Jedno i drugo je haram. Samo što ako ohalali čovjek, to je jedna nova dimenzija grijeha koji izvodi čovjeka van okvira, jel, vjere. Međutim, mnogi učinjaci kažu ovo se misli otteku nara leti oiddetel kafirin za onoga ko halali kamatu. Jer spominje vatra koja je šta pripremljena za nevjernike. A ovo nije nevjernik, ovo je musliman, griješnik koji uzima kamatu. Kažu, misli se ako šta ohalali, ako ohalali kamatu. Naravno, oko toga da ohalali kamatu, mi imamo danas često se spomene da je neko ohalalio kamatu. Ma od učinjaka, neko ohalalio kamatu, tako se kaže. To treba, te su riječi jako diskutabilne. Treba to provjeriti. Ja ne mogu pojmiti da može učenjak ohalaliti kamatu. Jer ko ohalali kamatu, on istog momenta prestaje biti musliman, da mu je cijela uzlazna loza da sve muftije. I učenjaci, šejhul islam, on prestaje biti musliman. Ko zna što ima u Kur'anu i ohalali kamatu, on prestaje biti musliman. Nije niko ohalalio kamatu od učenjaka, koliko znam, nego ohalali jedan vid kamatnog poslovanja, kažu to nije kamata. To ne ulazi u kamatu. Ili to smatra nekakvom nuždom koja bi se mogla i slično tome. Naravno, to se ne mora prihvatiti. Ali to je razlika velika između toga i da kažeš nekome ohalalio je šta? Kamatu. Isto tako opojna pića. Neko ohalali nešto od pića koja su problematična. Možda bi mogla biti zabranjena, a možda i nisu. I kaže, on je ohalalio, šta? Opojna pića. Nije on, ko ohalalio opojna pića, to više nije musliman. Nego je ohalalio jedno piće koje smatra da ne ulazi pod opojna pića. To je nešto drugo. To je ijtihad, jer čovjek može pogriješiti, ali se ne kaže ohalalio opojna pića. Pa je značenje ovoga da, ili ovim potvrđena zabrana činjenja dijela koja mogu udaljiti, ostraniti čovjekovi iman iz njegovog srca, umanjiti ga, umanjuju ga, iman se umanjuje činjenjem grijeha, jel tako? A ako se ti grijesi ohalale, e onda znači mnogo slučajeva može čovjek izaći van okvira din islam, tim postupom. I uzvišeni Allah za određene grijehe požurio je ljudima kaznu na dunjalku prije ahireta. Znači nisu ni svi grijesi na istom stepenu. A, recimo, kidanje rodbinskih veza, to je došlo u hadisku debu Davuda, uzvišeni Allah požuruje kaznu na dunjalku, kidanje rodbinskih veza i nepravda. Zulum da se čini. Isto tako prevara i laž, to je došlo kod Tabaranije, da uzvišeni Allah požuruje kaznu. Što ne znači da neće na ahiretu biti kažnjen. Ta kazna na dunjalu koga ne oslobađa ahiretske odgovornosti. Ali imamo znači grijehe koji je ovdje na dunjalu, jel tako, ovaj autor spominje i ovaj nepokornost ovaj, i prema roditeljima, jel? Da je to stvari koje čine, koje ubrzavaju Allahovu kaznu na dunjalu.
Kaže, autor došlo je, kaže, u jednom predanju da je jedan čovjek koji se zvao Alkama, da je bio nepokoran svoje majici. Pa su na smrtnoj postelji govorili da dođe da izgovori šehadet. Pa nije mogao izgovoriti šehadet dok nije došla njegova majka i dok mu nije halalila. Tako se to spominje i u nekim knjigama i navodi se. Međutim, nije taj lanas prenosa potvrđen. To je došlo putem ravije koji je bio nepouzdani. I to je priča najzad od Selefa. Jel? Nije isključeno da je ona tačna, da je bila, se desila. Mi ne gledamo na njoj propise nikakve. Nije isključeno da nekome uzvišen Allah ne dadne teufika, jel tako, da u životu ne može uspjeti šta god da počne zbog toga što ne pokonavljate. I Allahovo zadovoljstvo je zadovoljstvo roditeljama. Allahova srđba je u srđbi roditelja. I o svemu tome nas obavijestio Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ali u svijetu u kojem živimo, tako, izbije ti iz ruke, zakon ti izbije ruke sva prava roditelja. A dijete tu omogući sve da ti bude nepokorno, a ti si za njega odgovoran. Pa su grijesi u tom pogledu znači različiti. Od grijeha kojima je nagovješteno da požuruju čovjeku kaznu na ovome svijetu je i koji grije. Kome govorim? Kamata. Kamati pričam. Ja, ejuha alladhina amanu, la ta'kulu riba adafen mudafen. Wattakullah. Šta nam je dokaz da može čovjek očekivati kaznu na dunjaluku za konzumiranje kamate prije drugih grija? Ko će mi kazati? Sjeća li se kod dokaza? Fa in lam taf'alu fa'dhuru bihadin min Allahi wa rasul. Ako ne učinite tako, eto vam rata od Allaha. Ajet, o kome govorimo. Ajet. Dokaz, eto vam rata. Neće rat biti gdje? Na ahiretu. Nego gdje? Tamo se ne ratuje. Ovdje je čovjek. Pa je to, znači da požuruje čovjek Allahovu kaznu. Kad se raširi u jednom podneblju, nemoral i konzumirani opojni pića, kaže poslanik, ljudi su, kaže, ohalalili Allahovu kaznu. Možemo kazati, prizvali Allahovu kaznu na sebe. Kao da kažu, gospodar, mi smo spremni, kažnjavaj. Kaže Ebu Bekr el-Varrak, da je Ebu Hanife govorio, rahimahullah, da je govorio, kaže, najviše, kaže, ljudima, kaže, biva odstranjen iman iz srca, kaže, na smrtnoj postelji. Smrtnoj postelji. A Ebu Bekr je govorio, el-Varrak, da to biva ljudima koji čine nepravdu drugima. Ostaje bez imana. Činiti nepravdu drugim ljudima je jeli skraćenica do Allahove srdžbe. U ome ajetu je dokaz da je vatra stvorena. Čuvajte se vatre koja je pripremljena u prošlom vremenu. Već je znači šta? Stvorena. Već je vatra stvorena. Jer ne može nešto što nije stvoreno biti pripremljeno. Pripremio sam ti ručak, ali ga nema. Ne može biti pripremio. Pripremio si nekome poklon, ali ga nema. Taj poklon ne postoji nikako. A ti ga pripremio? Ne kaže se pripremio si. Pripremit ću ti.
Dok se kaže pripremljena vatra, znači da vatra i džennet, vatra i džennet postoji. I to je stav definitivno ehli sunneta. Za razliku od Mu'tezila koji kažu, nije. To će biti pripremljeno sudnjem danu. I u tom kontekstu je prevođen naš Mushaf, prevod od profesora Korkuta, koji je prevodio tako, jel? Prevodi gdje god se spominju rijeke ili dženneti, bašće ispod kojih rijeke teku, on kaže ispod kojih će rijeke teći. Na više od 30 mjesta u Kur'anu se to spominje. To je pogrešno. Treba ispod kojih rijeke teku, sada teku. Ovog momenta teku. Tekle su i teći će. U vječnosti. Neće prestati nikada. Nije Besim Korkut bio od te akide, nego je koristio tefsir prilikom prevoda koji ga je od Zemahšarija koji je bio tog ubiđenja. A ispravno je od ehli sunnata od džemata da je džennet stvoren i da postoji i da se treba kazati, najispravniji je prevod da se kaže jedini ispravni ispod kojih rijeke teku, sada teku i teći će, ostaje da će. To ukazuje znači da je džennet stvoren, da je to pripremljeno. Poslanik kad išao na Mi'raj, sve što su došli opise u vezi s tim, i Kur'an i Sunnet definitivno ukazuju znači da to sve postoji i da čeka ljude. Osariu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal-ard u'iddat lil-muttaqin. I nastojite zaslužiti oprost gospodara svoga i džennet prostran kao nebesa i zemlja pripremljen za one koji se Allaha boje, koji su bogobojazni, koji su muttaki. Požurite kao oprostu gospodara vašeg, požurite znači ka pokornosti Allahu i dijelima koja vas približavaju tom oprostu. Jer mi se Allahom oprostu približavamo dobrim djelima. Vjerovanjem, pa nakon toga svim što nalaže ispravno vjerovanje i što iziskuje ispravno vjerovanje. Time se približavamo tako Allahom oprostu. To nije samo puste želje da ima nekakav cilj kome ti ideš, koračaš ka tom cilju i dođeš do oprosta. To je pokornost gospodaru uzvišenom, je li tako, na način kako on to propisao. Kaže Enes ibn Malik da je ime Kule to govorio u komentaru ovoga ajeta, kažu požurite na početni tekbir u namazu. I početni tekbir je posebno bitan. Čovjek ne kasni na početni tekbir. Znači, koliko može da ne kasni na početni tekbir? Nije isto doći na početni tekbir i doći na četvrti rekiat. Taman je stigao ti na jedan rekiat i tako dalje. Nije isto. Došlo je hadis, u jednom hadisu navodi čak posebna nagrada za početni tekbir. Pa bi čovjek trebao tako da gleda da stigne na početni tekbir i da ne kasni. Ja sam davno, stanovao sam za vrijeme studentskih dana i tu je bilo preko puta džamije, bila kuća jedna. Znači, iz kuće do džamije ovi atletičari u 4-5 koraka mogu uskočiti. S vrata kuće u džamiju. Taj mladić tu što je bio, on je bio onako mladić, sportista bio, kršan bio, jak. Ja ga nisam nikad vidio da nije naklanjavao. Ne znam da sam se ikad okrenuo, ustao da idem iz džamije, da on nije među onima koji su ustali da naklanja rekat ili dva ili koliko je zakasnio već. Ne znam ga, znači da nisam to zapamtio, da je stigao na početni tekbir. A prvi je preko puta, znači. Dobro, u redu, lijepo. Lijepo je to što on dolazi u džamiju, to je sve odlično. Ali mogao si malo sebi dati zora, pa i te 3 minute, 2 minute, ili tako ušparati od svoga vremena, negdje zakinuti, pa da dođeš na vrijeme. To bi bilo preče, jer početni tekbir je nešto veliko. Tako da čovjek počne namaz sa imamom i da završi sa imamom. Ali ibn Abi Talib kaže da se ovdje misli na farzove. Požurite kao oprostu gospodara obavljajući šta? Farzove koji su vam propisani.
Osman kaže, jesu tu misli na ihlas, jer bez ihlasa nema, to je ključ, jel tako, u činjenju dijela. El Kelbi kaže da je to teoba, da se čovjek pokaje od kamate. Neki kažu to je ustrajnost i u borbi na Allahovom putu. Ima i drugi mišljenja. A ajet je ispravno, kaže autor, da sve to obuhvata. I smo spomenuli autora da on uvijek, kada dođe ajet koji je općenit, da ga kaže i on obuhvata sve što je vezano. I to je ispravno mišljenje. To je ispravan pristup u razumijevanju ajeta. Zbog čega kaza to se odnosi samo na početni? To se odnosi na početni. Zar se ne odnosi da čovjek i posti namazan? Zar se ne odnosi da čovjek bude dobar prema Allahovim stvorenjima? Prema svemu. Pa je Kur'an došao općenit, znači da kratkim i jasnim, jel tako, ajetima ukaže na velika i krucijalna značenja. Pa ovaj ajet je u propisu ajeta Vestebikul hajrat. I požurite u činjenju dobrih dijela. O tome smo govorili u suri Al-Bekare u 148. ajetu. O džennetin arduha ke ardi semaj u ardu. I džennetu koji je prostran kao što su prostrana nebesa i zemlje. Kažu neki učinjaci, ovo je ard je širina. Džennet koji je širok. Kažu, a koliko je dug, to zna samo Allah. Toliko je širok, a koliko je dug, to zna samo Allah uzvišeni. Došlo je u hadisu Ebu Zera radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su nebesa, sedam nebesa i zemlje, da su sedam zemalja, da su u odnosu na kursi. O tome smo govorili, kad smo govorili o sija kursiju, o tome smo govorili da je kursi mjesto stopala, da je to široko poput, da su nebesa i zemlja, odnosno na kursi kao mala halka, autor kaže kao dirhem ili halka, isto je značenje, bačena u pustinji, a da je kursi u odnosu na Allahov prijesto, arš kao halka bačena u pustinji. Halka bačena u pustinji, ništa, ona se ne vidi, nema, ne postoji nikako, to nije ni tačkica nekako. A tako je kursi odnosno na arš. Tako došlo hadisu Ebu Zera, poznatom hadisu. Taj hadis su neki učinjaci pojačali, mnogi su ga odbacili. Uglavnom, ukazuje na veličinu ovih stvorenja. Kursija, a naročito arša. Naročito Allahov prijestolj. Kaže El-Kelbi da postoje četiri dženneta. Postoje, kaže, džennetu Adn, džennetu Me'wa, džennetu Firdaus i džennetu En-Na'im. U hadisu kod muslima se kaže da će najmanji čovjek u džennetu koji imaće najniži stepen, da će mu se kazati poželi šta bi volio, pa će poželjeti. Pa kada više ne bude znao šta bi, više mu ništa ne pada na um, šta bi volio. Da mi za tebe neko kaže, imaš 3 sekunde da kažeš šta želiš. Ne treba ništa više. Sekunda mi je dovoljno. No tako. Samo kaže milijarda. I to je to. Čovjek će izmišljati šta želi i više ne može. Ništa mu više na um ne pada. Pa će mu uzvišeni gospodar kazati, tebi pripada to i još 10 puta toliko. Tako je došlo ovdje se Vusaida kod muslima. Kaže Jala ibn Murre, kaže, sreo sam Etenuhija. Etenuhija je bio i zaslanik Hirakla poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, sreo sam ga, kaže, u Šamu, u Himsu sam ga sreo, Homsu, jel, kako mi kažemo, Hims. Kaže, sreo sam ga, bio je star, kaže, čovjek. Kaže, išao je kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa sam ga, kaže, ja upitao o pismu koje je nosio. Šta je pisalo u tom pismu? Kaže, došao sam, kaže, sa pismom, kaže, kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je dao, kaže, čovjek pored njega, da ga pročita. Kaže, a to je bio Muavija,
dao ga je Moavi, kaže, čovjek koji je bio, kaže, i tom, kaže, pismo je pisalo, kaže, od moga, kaže, ovoga, pretpostavljenog, pisalo je, kaže, ti me pozivaš, kaže, u džennet koji je širok kao nebesa i zemlja. A kaže, gdje je onda džehennem? Ako je džennet sve to popunio, gdje je džehennem? Pa mu je poslanik, sal sam odgovorio, kaže, subhanallah, kaže, a gdje je noć kada nestane dan? A gdje je noć kada nestane dan? Gdje je noć kada nastane dan? Nekada nestane. Gdje je noć kada nastane dan? Ko se pomiri noć? Ovo je došlo u jednom rivajetu koji je ovako sam po sebi, kontekst njegov je čudan, interesantan. Ali lanac prenosilaca mogu imati prolaznu ocjenu. Tako da ovaj tenuhi, on je došao u to vrijeme. I ashab je onaj koji je vidio poslanika, a šta je bio je? Musliman i umro kao musliman. Znači, ne može, ako se odmetnuo slučajno neko, ovaj umro na tome, nije ne tretira se ashabom. Pa ovaj ako bi došao i vidio poslanika i nakon toga povjerovao, nakon toga povjerovao, ne bi bio šta? Mora ga, u vremenu kada ga je vidio, mora biti šta? Muslima. Mora biti muslima. Kada bismo kazali da je ashab onaj koji je vidio poslanika, salosaleme, za vrijeme njegovog života, i umro, ta definicija ima na svoje mjesto. Imamo tu dodatak šta? Koga je vidio za vrijeme života kao musliman. Zašto? A da ne bude bilo da ga je vidio nakon smrti, a prije ukopa. Da ga je vidio za vrijeme života, a on musliman. Znači, vidi ga dok je živ, sallallahu alejhi ve sellem. Jer je bio jedan čovjek koji se zvao Ebu Zuvaib, Huwailid ibn Khalid, Al-Huzali. On je primio islam i čuo je da je poslanik sa osam bolestan. Pa je krenuo ka Medini, ili je to usnio da je bolestan. Pa je krenuo ka Medini i došao je poslanik mrtav, sallallahu alejhi ve sellem, umro, preselio. Pa ga je vidio mrtva. Je li ashab? Nije. On je muhadram. Muhadram je generacija između tabina i ashaba. To su ljudi koji su doživjeli dva perioda, period džahilijeta i period islama, ali nisu vidjeli poslanika sa osam. Oni su bili živi u vreme poslanika sa osam, bili muslima, ali nisu vidjeli poslanika sa osam. Kao što je Al-Ahnef ibn Kajs, Ebu Muslim al-Hawlani, i ima skupina njih, neki učenjaci, ovdje 40 njih, da su muhadremun, koji su pripadaju toj generaciji. Ovaj je, znači, ashab, ovaj je čovjek, došao, ali nije vidio poslanika sa osam živa. Pa se on tretira tabinom, u stvari muhadremun, to je ona rana skupina tabina. Rana skupina tabina. Tako da ovaj rivajet od Tenuhija, on je tu negdje. Nema on lanac prenosilaca, da kažemo, to je došlo kod Buhari, kod Muslima, nešto čvrsto, jako. Ima lanac koga je Ibn Kesir, kaže, kontekst je sav čudan, ali kaže, lanac je dobar. Kao lanac prenosilaca, jel? Autor je spomenuo ovo predanje od Omera. Kaže, od Omera se navodi, spomenuo ga ovdje i spomenuo ga u suri Al-Hadid.
dva puta ga je spomenuo u svome tefsiru. Navodi se, kaže, od Omera, kaže, da su mu došli neki Jevreji pa kazali, kaže, vidite vi, kaže, ovaj ajet koji vi citirate. I džennet koji je širok poput nebesa i zemlje, kažu, pitala Omera, pa gdje je vatra? Gdje je onda džehennem? Pa je rekao Omer, kaže, a gdje je noć kada nastane dan i gdje je dan kada nastane noć? Pa su mu kazali, kažu, lekad ne zate bima fit taura, kaže, rekao si nešto slično onome što je u Tevratu. To Omera što govoriš, tako je u Tevratu upravo to opisano. Jeli, gdje je dan kada, jeli, to logički kada čovjek uđe, jeli, gospodar stvorio to, misle ljudi, širina nebesa i zemlje i to je to. Gospodar je mogućnost da stvori taj džehennem o kome pitaš, da ga stvori u oku nekoga od nas ili u košpici. Košpicu od grožđa, ona mala, jedva se vidi. U njoj da stvori džehennem i sve ljude baci. Šta je problem? Ti je problem kada čovjek dođe moć uzvišenog Allaha, poredi je se ljudskim moćima i njihovim mogućnostima i tako dalje. I ovaj rivajet je zabilježio Imam ibn Munzir od Omara i zabilježio ga je također Abd ibn Humejd i Ebu Ismail al-Herawi, šejh al-Islam, u svom dijelu Zemul Kelam, Taberi sa tri lanca prenoslaca i drugi. Tako da je to došlo od Omara, jeli, sa mnogo različitih verzija. Pa je ovdje uzvišeni gospodar ukazao na veličinu dženneta njegovom širinom. Jer obično nešto biva, dužina biva više nego šta? Nego širina. Jer ako je širina, onda bi kazalo obratno, je li tako? Kao što uzvišeni Allah kaže, muttekine ala furušin batainuha min istabraq. Ođerenu džennete i dan. Kaže, oni će biti, kaže, naslonjeni na postelju čije će postave od kadife biti. Kadifa je najljepše platno koje je bilo poznato u to vrijeme. Kaže, postelje na kojima sjedi unutrašnjost tih postelja od te kadife. Kako onda spoljašnjost? Ti uzmi kada kupiš sebi ovaj trosjed ili kauč ili sečiju nekako. Digni onaj. I dođi sinu koji ima 5 godina i kaže, hajde prstom probodi. Dok prst ovako, on će propade prst tamo. Toliko to slab materijal da prst propade. To je samo zašto da ti ne vidiš dole tu konstrukciju drvenu ili željeznu, nije bito kakva je. Da je ne vidiš. Tako, najslabiji vrstama, to se ne vidi. To je poklopljeno i to ide najslabije vrsta materijala, a gore se stavlja nešto, je li tako, utegnuto, nešto što je onako kvalitetno, može godinama, 20 godina koristiš, nije još se pohabalo. A dole ide bilo šta. To u džennetu dole, to što je kod nas bilo šta, to je u džennetu najbolje, najljepše, od kadife. A šta onda mislite, šta je? Opisano je nešto što je skriveno, što se ne vidi. A ono što se vidi, to je, kako je to? Ne može pasti na razum čovjeku. Ne može tako nešto zamisliti, niti o tome, jel, ne može toliko dobaciti. I dok ti nešto pojiš razmišljati, onda se otišao negdje u neki ovaj salona i razmišljaš šta si vidio, šta sam to vidio, kako bi to mogao, kakvi salon. Ono, kada bi bilo ispravno kazati, a nije ispravno kazati, nešto što se odlaže, što je bezvrijedno, i to nazivamo smećem, sve u najljepše dunjalučko ne može biti u džennetu ni to što se odlaže. Ali nema u džennetu toga, pa neispravno kazati u protivnom. Poredi džennet i dunjaluk sa bilo koje strane, jedino što možeš porediti jesu imena. Ima med na dunjaluku, ima med u džennetu. Imaju žene na dunjaluku, imaju žene u džennetu. Ima odjeća na dunjaluku, ima odjeća u džennetu. Ima voće na dunjaluku, ima voće šta u. Samo imena su ista, a ništa drugo nije isto. Stvarnost, to...
Nasrću na rupe. Allah ta'ala. Sallallahu ala ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allah, Allah, Allah.